Prostor je problem većine biblioteka u Srbiji. Na forumu u Dimitrovgradskoj biblioteci Detko Petrov, bibliotekari iz okruga i još nekoliko gradova razgovarali su o bibliotečkom prostoru između standarda i stvarnosti. Ta razlika je zadnjih par decenija se povećala jer je izostavilo kapitalno ulaganje u biblioteke Srbije. Mi imamo jednu, nažalost, lošu statistiku da matične biblioteke kao što je Pirotska za Pirotski okrug su skoro tri decenije bile zanemarene kada je u pitanju izgradnje novih zgrada. U Srbiji je više od 2200 biblioteka, svega četiri su u namenski građenim zgradama. Mi, doduše, još uvek nemamo objekat koji je namenski građen za biblioteku i kod nas u Dimitrovgradu sigurno to neće biti rešeno ni u dogledno vreme, ali s druge strane dobili smo objekat osnovne škole koji od 96. godine koristimo za potrebe biblioteke. Poslednje godine, zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture Republike Srbije, Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske i naravno osnivaču, uspeli smo da taj prostor koliko toliko privedemo nekim standardima i okvirima koje bibliotečka delatnost propisuje. Na skupu su predstavljeni primjeri bibliotečkih prostora u Srbiji. Gradska biblioteka u Čačku dobila je zgradu od 3500 metara kvadratnih rekonstrukcijom tamošnjeg Doma vojske. U zgradi Doma vojske gradska biblioteka je i u Pirotu. Sami smo u procesu ostvarivanja, znači osvajanja prostora zgrade Doma vojske. Idejni projekat je već urađen i čim se pronađe novca, nadamo se već naredne godine da će se startovati sa radovima na rekonstrukciji zgrade Doma vojske. Recimo u Beloj Palanci oni imaju namenski izgrađenu zgradu, što mislim da imaju svega četiri biblioteke u Srbiji. U Babušnici biblioteka se nalazi u zgradi Doma kulture, iako je samostalna, ali je podstanar u toj zgradi. Tako da danas ću ja govoriti upravo o tome, analizirat ću prostor na nivou Pirotskog okruga. Standardi za bibliotečku delatnost određeni su zakonskim aktima. Osim površine prostora i uslova u prostorijama u kojima se čuvaju knjige, među standardima su i... Mora da postoje određena odeljenja koja su zakonom definisana, zakonom o bibliotečkoj informacijnoj delatnosti, odeljenje za odrasle korisnike, za decu, zavičajna zbirka, ako postoji odeljenje stručne knjige, pomoćne prostorije, depo i sve ono što čini jednu modernu biblioteku, da ne govorimo o čitaonicama, kako onim standardnim, klasičnim, tako i elektronskim čitaonicama sa računarima za korisnike, gde oni mogu da besplatno koriste internet. Neophodno je da biblioteke budu lako dostupne do svih kategorija korisnika, bilo da su to deca, odrasli, invalidna lica, nemoćni itd. Malo biblioteka, nažalost, u Srbiji, recimo, se bavi tim segmentom svoga rada, jer prosto nemaju uslove da omoguće svima ravnopravan pristup prostorijama, odnosno knjigama. Bibliotekarsko društvo Srbije ima više od 1000 individualnih članova. Forum u Dimitrovgradu društvo je organizovalo u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot, Narodnom bibliotekom Detko Petrov u Dimitrovgradu i podružnicom Bibliotekarskog društva Srbije za Pirotski okrug.